U saobraćajnoj nesreći koja se dogodila sinoć upravo na ovom kružnom toku, život je izgubio 39-godišnji motociklista iz Zemuna. Kako saznaje radio televizija Stara Pazova, u domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj nastradali je spuštajući se sa nadvožnjaka na kružnom toku, najverovatnije izgubio kontrolu nad motociklom te udario u beton usred kružnog toka. Tom prilikom je zadobio teške telesne povrede glave. Ekipa hitne pomoći iz Nove Pazove je intervenisala nakon poziva u 20:35. Nažalost, posle 45 minuta reanimacije, motociklista je podlegao povredama.